Država Crna Gora mora da zadrži većinsko vlasništvo u institutu dr. Simo Milošević, poručeno je tokom polučasovnog protesta radnika i blokade kružnog toka u Meljinama. Neprihvatljivo je i ponovno aktualizovanje privatizacije ove ustanove. U posljednje 4 godine cijene su višestruko porasle. Samo je cijena instituta Igalo ostala ista. Mizernih 10 miliona za 228.000 kvadratnih metara zemljišta smještenog na najatraktivnijoj lokaciji u gradu i građevinskih objekata površine od 85.000 kvadratnih metara. Obradović je poručila državnom vrhu da institut mnogo više cijene i o njemu više znaju u Norveškoj, Švedskoj i Holandiji nego u Podgorici. Nemojte dozvoliti da vas nikad više molimo za pomoć, nego uradite što je do vas kako biste na institut bili ponosni. Ulica nije naš izbor, nego nužda u egzistencijalnoj borbi. Mi samo želimo da radimo svoj posao i želimo da sačuvamo institut dr. Simo Milošević kao istinski brend Crne Gore. U slučaju da se naši zahtjevi ne ispune u skorije vrijeme, mi ćemo naše proteste radikalizovati sa blokadom za državu mnogo značajnijih institucija. I ono što vam moram reći, što nam je moto negdje zajednički, u borbi za spas instituta mi moramo pobijediti. Na protestnom skupu pročitano je pismo podrške Unije slobodnih sindikata. Institut kao jedino preostalo veliko preduzeće koje direktno ili indirektno obezbjeđuje prihode većem dijelu Igala mora se prije svega održati u životu, a potom mu se mora vratiti reputacija po kojoj je bio poznat. Zato će Unija slobodnih sindikata Crne Gore u potpunosti podržati svaku vašu aktivnost na njegovoj zaštiti, a iznad svega na zaštiti radnih i socijalno-ekonomskih prava. Zaposleni u institutu Željko Vavić pročitao je pismo pacijentkinje Novljanke Nedeljke Stojanović-Stanojlović, koja je istakla sve vrijednosti instituta. Odreknemo li se instituta u Igalu i ostanemo li bez njega, napravit ćemo propust koji ne bi dozvolila ni jedna država na svijetu i grijeh koji nam nikada ne bi bio oprošten. Uoči protesta zaposlenima je isplaćena novembarska plata. Prema našoj informaciji, sredstva koja su iskorištena za tu platu su u stvari ona sredstva koja su, uslovno rečena, bilo dug Fonda zdravstva Crne Gore na osnovu pacijenata koji su pregledani u toku decembra, pa je prosto bio potreban neki duži vremenski period da se taj novac realizuje, odnosno dođe na naš račun. Inače, od ovog trenutka, koliko mi znamo, nikakva uplata od strane vlade Crne Gore u smislu onih 1.200.000 koje smo tražili nije još uvijek realizovan. Predsjednica sindikata je još jednom naglasila da institut ne traži bespovratnu pomoć, već avansnu uplatu u iznosu od 1,2 miliona eura za liječenje fondovskih pacijenata tokom prvog dijela tekuće godine.